završnica školskog opštinskog takmičenja u atletici danas u osnovnoj školi Posavci. Broj preko 300 učesnika, naime u više disciplina, nekoliko trkačkih disciplina na 60 metara, na 100 metara, 300 metara, bacanje kugle, takođe imamo i mogućnost skoka u dalj, omogućili smo to u dvorištu osnovne škole Posavci, skok u vis u fiskulturnoj sali i moram da stvarno budem ponosan na program Sportskog saveza koji u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za sport i naravno podržan od strane gradske opštine Obrenovac, sprovodi aktivnosti kada je u pitanju školski sport u školskoj godini 2017-2018. Danas je završnica, u prethodnom periodu imali smo preko 2000 dece koje učestvovalo u četiri sportske discipline, odnosno u četiri sporta, fudbal, košarka, atletika i rukomet. Danas u osnovnoj školi Posavci preko 300 dece i ovo je model kojim ćemo omasoviti maksimalno sport i vratiti se na neke stare staze slave gde apsolutno smatramo da je najvažnije da se svako dete bavi sportom, pre svega od tog osnovnoškolskog uzrasta, pa kasnije i kroz svoj životni put.